Za plaće i naknade 80 funkcionera Parlamentarne skupštine Vijeća ministara i predsjedništva Bosne i Hercegovine od početka mandata 2018. godine isplaćeno je skoro 16 miliona maraka. Građane je najviše koštao rad Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Ovaj saziv je u dosadašnjem radu najneefikasniji od svih 8 postratnih saziva. Parlamentarci o svom neradu nerado govore. Ne vidim, Bog zna čime bi se mogli pohvaliti. Zatekli ste me. Ne mogu nabrojati posebne efekte. Šta? Šta je najviše? Pojedinci u parlamentarnim klupama provode skoro cijeli radni vijek, a zato im čak nisu potrebni ni glasovi birača. Poslije svakih izbora, njih 12 može dobiti mandat u predstavničkom domu, a predlaže ih stranka sa svojih kompenzacijskih lista. Jedan od njih je i Halid Genjac, generalni sekretar Stranke demokratske akcije. On je bez prestanka u zakonodavnoj vlasti od 1996. godine. 4 puta je bio poslanik i 4 puta delegat. Većinu ovih mandata nije osvojio direktnim glasovima birača, već zahvaljujući stranci koja ga je stavljala na kompenzacijsku listu ili ga predlagala za delegata u Domu naroda. U aktuelnom sazivu se u raspravu uključio na 4 sjednice, a postavio je jedno poslaničko pitanje. Zato je dobio više od 241.000 konvertibilnih maraka. Aj, molim te, pošto je to tema malo za razgovor širi, da se mi čujemo poslije, ja sam sad na ulici trenutno. Žao nam je, vaš poziv ovog puta neće biti ostvaren. I državni delegat Munib Jusufović iz Saveza za bolju budućnost BiH je često biran sa kompenzacijske liste. On je na izborima 2010., 2014. i 2018. godine za parlament Federacije BiH osvajao prosječno oko 500 glasova, što mu nije bilo dovoljno za direktni mandat, pa je svaki put biran sa kompenzacijske liste. Na pola posljednjeg mandata prešao je u Dom naroda državnog parlamenta, gdje je zamijenio predsjednika svoje stranke Fahrudina Radončića, koji je imenovan za ministra. Za nešto više od 2 godine učestvovao je raspravama na 10 sjednica i zaradio 179.000 konvertibilnih maraka. Smatra da funkcioneri imaju visoka primanja koja se ne mogu umanjiti zbog Ustava. Nije moguće protivnici tih rešenja za poslanike, ministra, smatraju da ima uporište u Ustavu, u duše ima, gdje se kaže da se ne može smanjivati platu na državnom poslanika. Njegov bivši stranački kolega i aktuelni državni poslanik Damir Arnaut tvrdi da je to samo izgovor i da parlamentarci mogu promijeniti zakon i smanjiti svoja primanja, ali to ne žele. Ustavna odredba kaže da neće biti smanjeno tokom mandata. Naš je mandat počeo 6. decembra 2018. i nakon što se održe izbori, znači se tačan datum kraja tog mandata. Evo, mi kad bi usvojili danas ovaj zakon, on se mogao početi primjenjivati od ne znam, prve sedmice u decembru, znači, definitivno, na sve. Arnautu je ovo drugi mandat u državnom parlamentu i oba je dobio kompenzacijom. U toku posljednjeg mandata prešao je u našu stranku. Do sada je samostalno ili sa drugim kolegama uputio 39 inicijativa i postavio više od 200 poslaničkih pitanja. Za nepune 4 godine isplaćeno mu je 217.000 konvertibilnih maraka. Jedan od najneaktivnijih državnih poslanika je Mirsad Kukić iz Pokreta demokratske akcije, koji nije bio prisutan na pola održanih sjednica. Kaže da je odsustvovao zbog lošeg zdravstvenog stanja. Za nepune 4 godine dobio je skoro 113.000 konvertibilnih maraka. Nije se javljao za riječ, niti je uputio i jedno poslaničko pitanje ili inicijativu. Ja sam tako mislio da treba. Poslanici i delegati su do kraja juna ove godine zasjedali 43 puta u predstavničkom i 35 u Domu naroda. Za nepune 4 godine usvojili su 16 zakona. Delegati su najmanje radili. Samo u 2019. zasjedali su ukupno 2,5 sata. Njih 15 su svoj nerad te godine naplatili skoro 785.000 maraka. U rezultatima se ne mogu pohvaliti ni 20 ministara i njihovih zamjenika u Vijeću ministara, kao ni 3 člana predsjedništva.
Za rad vijeća ministara isplaćeno je 2,68 miliona maraka, a za predsjedništvo 723.000 konvertibilnih maraka. Iako imaju plaće više i 5 puta od prosječne u Bosni i Hercegovini, uživaju pravo na još 12 različitih vrsta naknada. Ipak, većina izabranih i imenovanih funkcionera stava je da je njihove plaće nemoguće smanjiti bez promjene Ustava. Istovremeno, za povećanje ne vide prepreke, pa su parlamentarci u junu ove godine promijenili zakon i omogućili sebi i funkcionerima u ostale dvije državne institucije 500 maraka više na platnoj listi. Ostali državni službenici dobili su uvećanje plaće od 60 do 300 konvertibilnih maraka.